Gledaoci, dobar dan i dobrodošli na direktan prenos utakmice 16. kola prve Telekom Crnogorske fudbalske lige. Domaćin je odlično ušao u prvenstvo, igrao takmičarski vrlo dobro i nedugo po početku imao osjetan bodovni suficit. Broj 52, golman ekipe Marko Kordić, broj 5 Ivan Mijušković, 6 Dejan Kotorac, 8 Zdravko Dragićević, broj 14 Petar Vukčević, broj 15 Predrag Kašćelan. Evo, međutim, šanse odmah za rivali. Postignut je samo jedan gol. Evo sada, međutim, odlične šanse za goste. Međutim, sjaja na golu Milan Mijatović. Odlično se gradi Igor Ivanović. Dobra sada lopta za Mića, ali ipak nije dao prejak for. Nije to stigao. Odličan Mić za Ivanovića. Budućnost vodi 1-0. Jedno kreći, prejak je for. Sebi dao Stefan Mić. Međutim, nije uspio štoper Grblja da ga zaustavi. Pa je budućnost u 13. minutu meča došla do vođstva 1-0. Montenegro. Novi udarac Julijana Montenegra, ovog puta pored gola. Božović Ivanović, pa ponovo ubačen loptu u 16-terac. Asistencija, međutim, odlična, odlična odbrana Marka Kordića. Nije uspio da oduzme loptu Jović, snašao se tamo nekako Terzić, a onda odličan Mihajlo Perović, 1-1 sa Kordićem, međutim, Kašćelan, pritisak Perovića, pod kojim je pogriješio štoper Grblja, sada Ričević, pokušava i za nekoliko santimetara promašuje. Odlično, odličan napadač, odlično krilo budućnosti. Ponovo odličan u defanzivi Adžić, onda nesiguran je tamo bio Dragićević u defanzivi. Ponovo Perović, evo sada velike šanse da budućnost iz kontra eventualno uveća. Terzić ipak ponovo brani sjajni Marko Kordić. Igrač niskog težišta, igrač poteza, izuzetno precizan. Još jednom je međutim izgubio duel na sredini terena sa Kordićem. Odlična šansa sada upravo za Kordića, 1-1. 1-1 u 84. minutu. Strijelac Vladan Kordić, rekoh, najprije se na sredini terena izborio za loptu na mjesto odakle gdje je i napravljen prekršaj zapravo, a ovog trenutka i označava kraj utakmice. Budućnost ponovo nije uspjela da pobijedi. Budućnost je ponovo, usudit ću se da kažem, razočarala svoje navijače.